Povodom zaoštravanja grčke krize, njemačka kancelarka Angela Merkel sazvala je samit sa predstavnicima svih partija u Bundestagu. Grčka vlada upozorena je da vodi zemlju u haos zbog odluke da se Grci na referendumu izjasne o prijedlozima kreditora za reforme koje bi Grčka morala preduzeti kako bi dobila pomoć. Berze širom svijeta od jutros bilježe pad akcija najveći od 2011. godine nakon što je Grčka zatvorila berzu i banke do 6. jula i uvela kontrole kapitala kojima je dnevni limit podizanja novca sa bankomata ograničen na 60 evra. Angela Merkel umanjila je šanse napretka u pregovorima sa Grčkom, ali je izrazila spremnost da sa vladom u Atini obnovi pregovore poslije održavanja referenduma 5. jula. Naglasila je da će Evropa dugoročno pretrpjeti štetu ako ne dođe do kompromisa sa Atinom. Ako propadne euro, propada i Evropa. Mi ćemo pretrpjeti štetu jer više nećemo biti relevantan partner u svijetu. Više ništa nećemo imati zajedničko. Moramo da se borimo za naše principe. Do referenduma sve banke će biti zatvorene, a dnevni limit podizanja novca ograničen, jer su Grci tokom vikenda podigli gotovo 2 milijarde evra sa bankomata. Izostala je isplata penzija planirana za danas. Treba mi 20 evra da kupim lijekove sutra. Da li ću moći? Da li je taj novac još tamo? Ko će ga vratiti? Svi oni treba da idu u pakao. Da li su me pitali šta ja da radim? Radio sam 40 godina. Gdje je moj novac? Berze u Frankfurtu i Parizu zabilježile su u jednom trenutku pad akcija veći od 4%. Kurs evra jutros je oslabio, a u padu su i cijene nafte. Neizvjesnost je negativna za cijeli kontinent jer očekujemo da će, ukoliko se ne pronađe kompromis, Grčka izaći iz eurozone. Ako izostane dogovor, vlada u Atini bi tada morala da sprovede reforme koje zahtijevaju kreditori, ali na teži način, upozoravaju analitičari. Ako se tržište stabilizuje za nekoliko dana, mislim da će to biti vrlo negativno za zemlju, jer automatski grčka vlada gubi svoju pregovaračku moć. Javnost iščekuje rezultate referenduma. Obje opcije, usvajanje ili odbacivanje uslova trojke, nose veliki rizik, smatraju analitičari. Za okruživanje da, donijelo bi recesiju bez kraja, a opcija ne, šansu Grčkoj da preusmi sudbinu u svoje ruke.